Dobro večer, poštovani sugrađani. Večeras uživo u studiju Kraljevačke televizije razgovaramo sa članom starešinstva pokreta Dveri Boškom Obradovićem. Dobro večer, dobrodošli u naš studiju. Dobro večer i da iskoristim priliku da svim vašim gledalcima čestitam srećnu novu godinu i poželim svako dobro na i ličnom i porodičnom i profesionalnom planu u novoj godini. Ovo je prvi intervju koji realizujemo sa vama u 2015. godini, pa bih na početku vas pitala kako ste zapravo proveli praznike koji su za nama. Pa moram priznati veoma lepo, s obzirom da je ovo jedan od tih retkih perioda u godini kada smo onako svi kući sa porodicom i kada nema putovanja, odsustovanja i ogromnih obaveza van Čačka, u mom slučaju, odnosno van porodice i van kuće. Tako da je to jedan od lepših perioda godine. A sa druge strane, ja i slavim Svetog arhiđakona i prvomučenika Stefana ili treći dan Božića, pa je to dodatno bila jedna slavska atmosfera, računajući naravno i Božić i Srpsku novu godinu i sve ono što slavimo ovih dana, tako da puno praznika, puno porodičnih dana, puno na neki način malo i odmaranja i malo i više vremena sa porodicom, što je sve prava stvar. Pre neki dan smo slavili Srpsku novu godinu. Da li ste možda bili na koncertu Ace Lukasa u Čačku? Pa evo, izbio je mali, da kažem, konflikt povodom tog nesrećnog, po nama, obeležavanja Srpske nove godine u gradu Čačku, što je inače jedna dobra tradicija koju pokret Dveri apsolutno podržava. Mi smatramo inače da treba slaviti i na gradskom trgu svečano obeležavati jedino srpsku, odnosno pravoslavnu novu godinu, dok za ovu novokalendarsku građansku novu godinu treba prepustiti građanima da sami se opredele gde i kako žele to da proslavljaju, a staviti akcenat na ovu našu tradiciju i na, tako kažem, našu novu godinu. Međutim, ove godine u Čačku napravljen jedan incident s tim u vezi. Naime, potrošene su pare iz budžeta koje su bile predviđene za obeležavanje Srpske nove godine. Onda je, da li slučajno ili je sve to bilo namerno, utrčala Nova Srbija kao spasilac koji će da obezbedi građanima ipak doček nove godine i sama to isfinansirati uz pomoć svojih prijatelja privrednika, da bi na kraju sve to završilo sa pečenim volom, Acom Lukasom i nečim što smo mi smatrali da je neprimereno proslavi Srpske nove godine, tvrdeći prvo da se ne može privatizovati i praviti partijska nova godina, drugo, ko su ti privrednici koji to finansiraju, od čijih para to finansiraju, da nisu to možda pare otete od naroda, jer se neko bogati od bavljanja politikom dok je narod osiromašio, pa sada želi kroz malo zabave da nam zamaže oči i skrene pažnju sa ogromnih problema u kojima mi danas živimo. I na kraju utvrdili smo dosta otvoreno da jednostavno Aca Lukas nije muzika. Dakle, to možda jeste nešto drugo, ali svakako nije muzika, a posebno nije izvorna srpska narodna muzika koja bi bila primerena jednoj proslavi Srpske nove godine. I onda su nas tako kritikovali mnogi, što se vi sad mešate u muzičke ukuse. Mi smo odgovorili, mi se ne mešamo u muzičke ukuse, mi se samo mešamo u muzičke neukuse. I to je poenta cele priče. Tako da nisam bio na gradskom trgu u Čačku tim povodom, jer sam smatrao prosto da zaista ne primera. Mi u Kraljevu zapravo nismo imali proslavu na gradskom trgu ni Srpske pravoslavne nove godine, ni one koju slavimo 31. decembra. Šta mislite o tome? Da li je to dobra praksa ili ne? Pa ja pretpostavljam da je ovo zvanično obrazloženje ušteda u budžetu ili nešto tog tipa, ali mislim da se godinu dana treba tražiti način da se uštedi u budžetu, da se racionalizuju troškovi, posebno javnih preduzeća, treba sprečiti partijsko zapošljavanje koje, koliko znam, u Kraljevu onako masovno, i da jednostavno na druge načine jednostavno treba taj budžet pomoći uštedama. A ovo što se jednom godišnje radi, što je neka velika manifestacija gde zaista grad treba da doživi neku proslavu, gde ljudi mogu malo da se opuste i da uživaju, opet kažem, uz kvalitetnu muziku, mislim da jednostavno na tome ne treba štedeti. Nisu to toliko nemogući troškovi da se ne mogu pokriti i mislim da je nepotrebno obeležavati dve nove godine. To jeste jedan trošak koji je nepotreban. Opet kažem, mišljenje pokreta Dveri je da treba obeležavati samo Srpsku pravoslavnu novu godinu i da iz budžeta grada treba to finansirati jednim prigodnim obeležavanjem uz kvalitetan muzički program, da to bude jedno druženje građana u novogodišnjoj noći, kao što se to radi u ostalom svuda u svetu ili širom Srbije o Srpskoj novoj godini. Tako da mislim da je to na neki način
šteta što nije urađeno u Kraljevu i da se ne može obrazložiti tim uštedama u budžetu, jer da zaista hoće da štede, ne bi zapošljavali naprednjaci, socijalisti i drugi svaki dan nekoga po kraljevačkim javnim preduzećima. Jasno je da oni ne brinu o uštedama, nego oni brinu samo o partijskom zapošljavanju. A kada ste već pomenuli partijsko zapošljavanje, kakva je situacija i u Čačku? Kažete da je u Kraljevu to evidentno i jako vidljivo, da li je tako i u Čačku? Pa iz nastupa naravno i odbornika Dveri, iz komunikacije koju imam sa našom odborničkom grupom ovde i naravno iz razgovora s brojnim Kraljevčanima znam koliko je to ovde rak rana i koliko su političari ovde, rekao bih čak i pomalo čak i drski, bezobrazni, odnosno nemaju više nikakvu zadršku da direktno partijski zapošljavaju. Zapošljavaju se odbornici, zapošljavaju se, a kamoli drugi članovi stranaka. Znači to je zaista, kada vi imate odbornika koji je došao, da kažem, u skupštinu ili šefa odborničke grupe koji je došao u skupštinu nezaposlen na nekom drugom radnom mestu, onda se za vreme tog odborničkog mandata zaposlio u nekom od javnih preduzeća, to je zaista skandalozno. Znači, onda je jasno da je jedini motiv bavljenja politikom da bi se preko partije došlo do posla. Onda ta politika nema nikakvog smisla. U Čačku je slična situacija i mi smo tamo kritikovali posebno postavljenje partijskih direktora. To je za nas tamo bio najveći problem i tu takozvanu, što mi zovemo, partijsku podelu plena. Znači, kad se završe izbori, onda je glavno tim vlastodržcima da sednu i da podele preduzeća. Ko vlada nad kojim preduzećima i onda ko vlada nad kojim preduzećem, on postavlja direktore po sopstvenoj želji. Znači, svi konkursi su farse. Možete da raspišete kako god hoćete konkurse i možete se kandidovati kogod na tim konkursima. Zna se da će proći isključivo onaj kome je dodeljeno to preduzeće kao partijski plen. Jednom reču, to je nešto sa čim mi ratujemo već nekoliko godina u Skupštini grada Čačka, kao i sa partijskim postavljenjima ostalom članova nekada upravnih odbora, danas nadzornih odbora u javnim preduzećima, jer se i tu opet najčešće postavljaju ljudi onako po nekoj stranačkoj liniji, nedovoljno stručni ili nedovoljno zainteresovani uopšte za neki rad u upravnim i nadzornim odborima i onda kad imate neko preduzeće u dubiozi, kad imate preduzeće sa dugovima, kad morate iz budžeta da subvencionišete to preduzeće, da zakrepite rupe u njegovom poslovanju, onda niko ne postavi pitanje odgovornosti članova upravnog i nadzornog odbora. Jer oni su morali da kontrolišu rad direktora i da zaustave propadanje toga preduzeća. I ono što je, hvala vam na tom pitanju iz sljedećeg razloga, ono što običan građanin ne vidi, a mi smo to tek ulaskom u Skupštinu grada potpuno videli, kako izgleda ta partijska vladavina Srbijom. Znači, jedan od najvećih kancera koji bole ovo društvo, to je partijsko zapošljavanje. To su partijski direktori, to je isisavanje para iz budžeta kroz to partijsko vladanje tim javnim preduzećima, gde se onda burazerski daju poslovi partijskim firmama, gde se onda dele profiti, gde se jednostavno traje jedna partijska pljačka Srbije. Ja sam nekoliko puta rekao da je najveća pljačka kojom je Srbija opljačkana u ovih 25 godina partijska pljačka. Veća čak i od ovo što su nam uradili stranci, što su nam uradili kriminalci, što su nam uradili tajkuni. Veća od toga je partijska pljačka. I koje su razmere toga, mislim da je zaista jedan najjeziviji primer, ali i najslikovitiji primer, se desio na nedavno održanim izborima u opštini Lučani ovde u našem i vašem najbližem okruženju, kada je jedan od kandidata na listi Dveri dobio jednu veoma bezobraznu, nepristojnu i protivzakonitu, u svakom slučaju kriminalnu ponudu od jednog od najviših funkcionera Srpske napredne stranke, a čitav taj razgovor smo snimili, odnosno snimio je naš kandidat za odbornika, gde mu se nudi da on napusti listu Dveri, da kaže da je izmanipulisan i da je na neki način pogrešno bio na toj listi, da on veruje jedino Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci i da će, ako to učini, potpiše jednu takvu izjavu, izađe na medije sa tim u finalu završnice kampanje, to je bilo u posljednjih 7 dana kampanje, da će biti prvi zaposlen posle izbora u vatrogasnoj službi opštine Lučani. I čak se na kraju kaže jedna kultna rečenica koja je zaista simbol tog kancera koji vlada, partijskog kancera srpskim društvom, gde mu se kaže, ako na ovo ne pristaneš, nikad nećeš moći da se zaposliš u opštini Lučani, a ako na ovo pristaneš, pa kaže taj SNSO partijski vojnik koji se bavi time, kaže, ko ne bi zaposlio takvog čoveka? Pazite, on njemu kaže, ko ne bi zaposlio čovjeka koji će da izda svoju političku organizaciju, svoja načela, svoje ideale, i naravno, to je ovaj kandidat Dveri odbio
on je u ovom trenutku zaista jedan od simbola tog poštenja i te časti koje nesumnjivo još ima u srpskom narodu i međutim jedan takav skandal, jedna takva kriminalna delatnost praktično ostala je bez ikakvog odjeka zato što su naši mediji, nažalost, mislim na prvom mjestu na medije u Beogradu, pod jednom apsolutnom cenzurom u ovome času vladajuće stranke. Pomenuli ste izbore u Lučanima i u Mionici. U Lučanima su Dveri zapravo postigle zapažen uspeh. Imali ste preko 11% glasova, je li tako? Da li ste zadovoljni tim rezultatom i rezultatom u Mionici? Pa vidite, rezultati izbora u Lučanima su karakteristični po nekoliko stvari i zato su prećutani. Pre svega u Lučanima, pa i u Mionici naravno, primjenjene su sve metode koje vlast radi prilikom tih vanrednih lokalnih izbora. Znači, građani Srbije to ne znaju. Ja moram da im vrlo ovako precizno dočaram kako to izgleda kada vlast izlazi na lokalne izbore. Mjesec i po dana ranije 50 do 100 aktivista vladajuće Srpske napredne stranke se seli u to mesto, konkretno u Guču i u Lučane. Zakupljuju hotele, tu imaju stan i hranu, imaju dnevnicu i mjesec i po dana idu od kuće do kuće i upadaju ljudima u kući. Pitaju ih da li ste vi za borbu protiv kriminala i korupcije, svako će reći jesam. Da li ste vi za borbu protiv kriminala i korupcije koju vodi Aleksandar Vučić? Većina ljudi će reći pa jesmo, nije ništa sporno, to je potrebno ovoj državi. Aha, znači vi ste za Srpsku naprednu stranku i glasat ćete za Srpsku naprednu stranku na sljedećim izborima. Onda vas upisuju, onda vam još nekoliko dana upadaju u kuće do izbora, onda vas pozivaju telefonom iz centrale u Beogradu, iz centrale u Lučanima. Tu dolaze njihovi ministri, tu padaju obećanja, jedino njihovi plakati mogu da opstanu, to su dežurstva cele noći tih njihovih partijskih vojnika koji su za to plaćeni. Onda na izborni dan dolaze desetine džipova, Lada Niva koji razvoze birače, koji pritiskaju biračka mesta, koji prete građanima, koji obećavaju, potkupljuju. Znači, bave se svim metodama. I u takvoj jednoj situaciji, potpunog medijskog mraka, inače, mislim da rezultat Dveri da smo osvojili 3. mesto iza Srpske napredne stranke i Nove Srbije sa 12% glasova, a izašli smo kao jedina opoziciona lista. Pazite, što je bilo vrlo neverovatno i karakteristično, niti Demokratska stranka, niti Tadićeva socijaldemokratska stranka, niti DSS, niti radikali, niti LDP, da ne govorim URS-u koji se već raspao, niko nije izašao na izbore u Lučanima. Dveri su branile boje opozicije i taj rezultat od 12% je dokaz da se ta opozicija u Srbiji budi i da u Dverima građani zaista imaju možda u ovom trenutku najoštriju, najznačajniju opoziciju vladajućem režimu. I druga stvar koju niko nije smeo da primeniti, ne samo da su naprednjaci dobili 15% manje nego u Mionici, u Mionici su imali 65%, u Lučanima jedva 50%, nego i tih 50%, 10% manje nego što su imali na republičkim izborima u Lučanima u martu mjesecu, dakle nekoliko mjeseci pre. Činjenica je, dakle, da su naprednjaci pali za 10% u Lučanima, a da su Dveri sa 6% sa republičkih izbora skočile na 12% i da je to jedan očit trend koji se dešava na političkoj sceni i ja očekujem samo dalji razvoj tog trenda, pad naprednjaka i rast popularnosti pokreta Dveri. Ako se ne varam, u Mionici su naprednjaci bili u koaliciji zapravo sa Novom Srbijom i sa SPO-om, dok je Nova Srbija u Lučanima izašla samostalno, pa možda i tu neka razlika u glasovima koja je... Tako je, ima i toga, ali ono što je karakteristično u Mionici, Dveri nisu izašli na izbore u Mionici i u Mionici su bile samo 3 izborne liste. Srpska napredna stranka sa svojim koalicijnim partnerima, socijalisti sa svojim koalicijnim partnerima i Demokratska stranka. Pazite, to već ne liči na izbore. Znači, samo 3 izborne liste, to je dokaz da politika u Srbiji jednostavno sve teže može da se sprovodi pod takvim pritiskom režima. Izbori postaju sve neregularniji, pazite, ako vi prebijete nosioca liste u Mionici, znači nosioca liste Demokratske stranke koji na dan izbora dobije batinu. Onda šta može običan građanin da misli kada neko ko je nosilac liste, kandidat za predsjednika opštine Mionice, dobije batinu od nekih nepoznatih ljudi, a svi znamo da su to aktivisti Srpske napredne stranke, a da policija do dana današnjeg to ne procesuira. Onda zamislite kako se osjeća taj običan birač u Mionici koji treba da izađe na izbore i koji razmišlja, čekaj, oni će videti za koga glasam, oni znaju za koga glasam, dete će mi ostati bez posla, ili mi se dete neće nikada zaposliti, ili imaću probleme zato što poslujem sa opštinom, sa državom, sa javnim preduzećem. Ljudi počinju da razmišljaju, strah im ulazi u kosti. Mi imamo još straha iz komunizma, onog nasleđenog, da režim totalitarni sve kontroliše. A dobili smo sada jedan novi režim koji želi da vlada strahom, medijskim mrahom i pritiscima svih vrsta. Tako da se plašim da ulazimo u jednu fazu u kojoj zaista izbori postaju sve neregularni.
Ono što je meni bilo interesantno kad su ovi izbori u pitanju jeste da smo u Lučanima imali i jednu grupu građana koja se kandidovala. To je zapravo udruženje neko građana. Interesantno je da i kod nas u Kraljevu je nedavno registrovano jedno takvo udruženje koje planira da počne da se bavi politikom. Čini mi se da je to postao neki novi trend u Srbiji. Kako to tumačite? Uglavnom su to udruženja koje su na strani opozicije. Generalno, apsolutno podržavamo samoorganizovanje građana. Mi smo kao pokret Dveri nastali i mi smo jedan vid upravo tog samoorganizovanja građana. Nismo politička stranka, upravo smo kritikovali političke stranke kao jednu vrstu partijske pljačke Srbije i smatrali smo da građani treba da se organizuju, da se bave politikom mimo političkih stranaka. I to je možda najveći uspeh Dveri koji je ostao neprimećen. Dveri su uspele da dokažu da je moguće baviti se politikom u Srbiji mimo nametnutih političkih stranaka i lidera koje gledamo posljednjih 25 godina. Možda je upravo taj uspeh Dveri dao neku nadu i drugima i mi podstičemo apsolutno i druge da krenu da se bave politikom, da imamo što više takvih grupa građana i da konačno razbijemo taj monopol političkih stranaka koji su oni uzeli na politički život. Jer njihova ideja bila da se samo oni bave politikom i da niko drugi. Zato vrlo teško možete registrujete političku organizaciju, zato je svaka politička aktivnost toliko skupa, zato su toliko skupe sekunde kad hoćete se reklamirate na velikim medijima. To jedino oni mogu da plate. I oni su time želeli da naprave monopol na bavljenju politikom i da niko drugi u suštini ne može da im se suprotstavi i da se kandiduje. Skupi su izbore, je li tako? Bavljenje politikom inače je izuzetno skupo. Izborni proces je tek mnogo skup. I mi apsolutno podržavamo, posebno na lokalnom nivou, autentične grupe građana koje nastaju da bi rešavale lokalne probleme, koje političari neće da im reše, koje političke stranke neće da im reše. Šta je bio problem u prethodnom periodu? Bilo je ranije tih grupa građana, međutim, dosta su kompromitovane ulaskom u Ujedinjene regione Srbije, mnogi su se, da kažem, prišljamčili toj Dinkićevoj praznoj priči o decentralizaciji i regionalizaciji, a zapravo su tražili interes da preko Dinkića dobijaju neka sredstva i tako dalje. Međutim, očekujem da ovaj novi talas, novih grupa građana bude autentičniji i bude zaista, kao što je bio slučaj u Lučanima, gde je takva jedna grupa građana dobila 10% glasova i gde je to dokaz da na takav jedan način možemo onda mnogo bolje da sarađujemo i da menjamo naše lokalne sredine nego što to možemo s ovim korumpiranim političarima. Jer, pazite, šta se može desiti evo ovde u Kraljevu? Dveri su prošli put imali 10% glasova na izborima u Kraljevu. Ja verujem da se posebno naši odbornici radom u Skupštini i svim drugim našim aktivnostima dokazali kao istinska opozicija i kao istinska alternativa ovoj vlasti. Može se desiti da mi sada dobijemo u sledećim izborima 20% glasova. Čak i 30% glasova, primjera radi. Ali se sve ove korumpirane stranke mogu ujediniti i napraviti vlast bez Dveri, da bi nastavile sa svojim aktivnostima koje jednostavno rade godinama unazad. Zato je bitno da uđu i neke druge grupe građana i da onda recimo Dveri i te grupe građana mogu da naprave jednu vlast mimo tih političara koji već 25 godina izrabljuju sve naše opštine i gradove. Tako da mi apsolutno podržavamo svaku tu autentičnu, ponavljam, inicijativu za osnivanje grupa građana, jer uvek imate i one grupe građana koje su namerno napravljene da bi posle kada uđu u Skupštinu zapravo bile neki prirepak vladajućih stranaka i služe samo za odvlačenje pažnje građana i za uzimanje glasova koji bi inače otišli recimo Dverima ili nekome drugome koje je opozicija. Ono po čemu su Dveri prepoznatljive u prethodnom periodu jeste formiranje takozvanog patriotskog bloka ili patriotskog fronta. Vi ste nedavno potpisali i božićni proglas koji ste, kako kažete, obnarodovali zajedno sa Demokratskom strankom Srbije i sa srpskim intelektualcima. Pa ja bih rekao da je to jedna dobra i važna vest za Srbiju. To je i jedini oblik političkog ukrupnjavanja koji se u ovom trenutku dešava na srpskoj političkoj sceni. Naime, sve stranke se raspadaju. Naši analitičari uopšte nisu konstatovali jedan interesantan proces raspada srpskih političkih stranaka. Čujući dve stranke vlasti, SNS i SPS, koje silom vlasti opstaju i razvijaju se, vi imate jedan potpuno kolaps ostalih političkih stranaka. Imate raspad Demokratske stranke koja se već nekoliko puta raspadala, imate praktično raspad, odnosno nepostajanje te famozne Tadićeve stranke, imate raspad URS-a, raspad LDP-a i jedina, da kažem, živost koja se trenutno dešava na srpskoj političkoj sceni jeste upravo u patriotskim redovima.
I to je ono što raduje. Raduje saradnja, dakle, pokreta Dveri i Demokratske stranke Srbije i raduje obnova rada Srpske radikalne stranke nakon povratka Vojislava Šešelja iz Haga. I ja mislim da je to jedna dobra veza za Srbiju, da se patriotski redovi onako zbijaju i jačaju, da se ukrupnjava ta autentična opozicija protiv ove vlasti. A šta je tu posebno bitno naglasiti? Mnogi patriotski birači godinama unazad traže to patriotsko ujedinjenje. Zato što nije došlo do tog patriotskog ujedinjenja, rasuli su se glasovi i sve tri naše političke opcije, i DSS, i SRS, i Dveri, ostali su ispod cenzusa i danas nisu u Skupštini Srbije. Prosto moramo da izvučemo pouku iz svega toga. Niko od nas pojedinačno u ovome času ne može da ugrozi Vučićevu vlast. Ali zajedničkom saradnjom mi ozbiljno možemo da uzdrmamo temelje te vlasti. Ja sam uveren da možemo u 2015. da idemo i ka vanrednim izborima, što treba da bude naš cilj. Prvi korak tog ukrupnjavanja jeste ova patriotska saradnja između pokreta Dveri i Demokratske stranke Srbije i grupe istaknutih srpskih intelektualaca. Tu je zaista onaj vrh intelektualite srpskog naroda, akademik Čavoški, profesor Lompar, Rajko Petrov Nogo, Gojko Đogo, Đorđe Vukadinović i Slobodan Antonić iz Nove srpske političke misli, Željko Cviljanović. Znači, zaista ljudi koji važe za trenutno najveće srpske intelektualce. Mislim da je to jedan dokaz širine i ozbiljnosti tog bloka, da nisu samo Dveri, DSS, nego i grupa najistaknutijih srpskih intelektualaca, i taj blok se sada dalje širi. Dveri su pokazale svoju otvorenost i za saradnju sa Srpskom radikalnom strankom. Mi smo već imali jedan konsultativni sastanak sa predsjednikom Srpske radikalne stranke, gospodinom Šešeljem. Čak smo bili i prva politička organizacija koju je on i pozvao na razgovor nakon povratka iz Haga. Razgovarali smo o aktualnoj političkoj situaciji, složili smo se da treba u nastupajućem periodu i da sarađujemo i da nastavimo te konsultacije sa osnovnim ciljem da idemo u saradnju protiv ove vlasti i da idemo ka vanrednim izborima. Bez obzira da li ćemo izaći u dve, recimo, kolone na te izbore. Jedan blok bi bio Dveri, DSS, intelektualci, drugi blok bi činila Srpska radikalna stranka, ili ćemo možda izaći svi zajedno. U oba slučaja važno je da taj patriotski blok jača, da se razvija i da jednostavno mi dobijemo u budućem sazivu Skupštine Srbije ono što danas nemamo, a to je nekoga ko je protiv daljeg puta Srbije u Evropsku uniju, ko je protiv ulaska Srbije u NATO, ko je za odbranu Kosova i Metohije u sastavu Srbije i ko je protiv ove rasprodaje Srbije koja nas čeka u 2015. rasprodaje Telekoma, EPS-a, poljoprivrednog zemljišta, banja, svih preostalih preduzeća. Dakle, što je posebno važno naglasiti, u Skupštini Srbije nema opozicije. I vlast i opozicija misle isto po svim ključnim pitanjima. Jedni drugi su za dalje sredanje u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu, jedni drugi su za NATO, jedni drugi su za dalje zaduživanje države, za rasprodaju preduzeća. Jednostavno, jedina opozicija danas je zapravo van parlamenta u ovim patriotskim redovima. I mislim da smo u tom božićnom proglasu 10 tačaka zapravo odstali konture ne samo opozicije ovoj vlasti, nego alternative ovoj vlasti. Dakle, potpuno drugačije politike koju bismo mi vodili kada bismo došli na čelo države, i želim da naglasim da je ovo jedna patriotska saradnja sa osnovnim ciljem da se zapravo konstituiše opozicija protiv vlasti, da se ponudi alternativna politika i da je to vlast, odnosno koalicija, odnosno saradnja koja je zasnovana na jednom republičkom nivou i na nivou pokrajine Vojvodine, gde takođe nastupamo zajedno, dok što se tiče lokalnog nivoa, tu već moramo malo da vidimo kako stvari stoje. Tu imamo određena neslaganja sa Demokratskom strankom Srbije. Naime, u ogromnom broju gradova i opština Demokratska stranka Srbije čini vlast, a mi smatramo da, to je i u Kraljevu, kao što je slučaj u Kraljevu, ostalom i u Čačku, i mi smatramo jednostavno da učestvovati u tim vlastima koje su toliko neuspešne, često puta i kriminalne, koruptivne, u svakom slučaju štetne za lokalne sredine, jednostavno ne služi na čast Demokratskoj stranci Srbije. Prosto i ona mora da preispita učešće u vlasti u takvim štetnim koalicijama, i mislim i da je gospođa Sanda Rašković-Ivić, od kada je došla na čelo Demokratske stranke Srbije, na neki način krenula u to preispitivanje, i ja verujem da ćemo u nastupajućem periodu ozbiljno razgovarati i o toj temi, ali mi sigurno nećemo ulaziti u lokalne koalicije sa Demokratskom strankom Srbije, tamo gde je Demokratska stranka Srbije kompromitovana. Prosto
to što mi sarađujemo na republičkom nivou, to što mi imamo identične stavove po brojnim ključnim pitanjima, ne znači da se svuda slažemo na lokalnom nivou. Na lokalnom nivou prosto ne možete učestvovati u lošoj vlasti 10 godina, ne možete stranački zapošljavati, ne možete raditi sve ono što rade druge stranke. Ako to načelno kritikujemo, ne možemo sada zažmuriti na to u slučaju Demokratske stranke Srbije, a naravno spremni smo da čujemo i od Demokratske stranke Srbije kritiku na račun naših povereništava širom Srbije. Ako ima šta da se zameri Pokretu Dveri, tu smo da zajednički ispravljamo kako bi ta saradnja bila uspešnija u nekoj budućnosti. Pomenuli ste malo pre i Srpsku radikalnu stranku. Vojislav Šešelj je bio takođe u ovom našem studiju pre nešto malo manje od mesec dana i on je rekao da zapravo trenutno osluškuje šta Pokret Dveri radi, ali da vam zamera to što vi niste politička partija, već pokret. Da li možda postoje neki planovi da prerastete u političku partiju? Pa mi ćemo u nastupajućem periodu sigurno registrovati političku organizaciju, s obzirom da smo mi do sada na svim izborima nastupali kao grupa građana, a ono što je režim, da kažem, počeo već da sprovodi jeste da ograničava delovanje grupa građana na republičkom nivou. Postojeća zakonska regulativa potpuno je usmerena da na neki način ugasi grupe građana na republičkom nivou. Nemate pravo na matični broj, na PIB, na svoj žiroračun, ne možete da sklapate koalicije sa drugim strankama. Jednostavno, kao da je neko napravio takav izborni zakon da onemogući normalno funkcionisanje grupa građana. To je opet ono o čemu sam vam govorio u funkciji monopola političkih stranaka, da bi jedino oni koji su već na političkoj sceni mogli da se bave politikom. Mi ćemo verovatno u nastupajućem periodu, to je odluka naše godišnje skupštine koja je održana krajem decembra u Beogradu, pristupiti registraciji političke organizacije, ali ćemo i dalje naravno izbjegavati sve zamke i mane stranačkog organizovanja. Nećemo postati politička stranka, ostaćemo politički Pokret Dveri, samo ćemo obezbediti jednu registraciju koja nam omogućava slobodno delovanje, da ne bi u nekom trenutku režimu palo na pamet da potpuno zatvori i zabrani delovanje grupa građana. Sa kim ste još spremni da sarađujete u okviru Patriotskog fronta? Recimo, nismo pomenuli Sašu Radulovića i njegov pokret Dosta je bilo. Što se Saša Radulovića tiče, mislim da je pod znakom pitanja njegovo patriotsko opredeljenje. Barem mi do sada nismo mogli od njega da čujemo kakav je njegov stav po pitanju Briselskog sporazuma, Kosova i Metohije, po pitanju NATO-a, dalje puta Srbije u Evropsku uniju, po pitanju Srebrenice, po pitanju niza drugih ključnih nacionalnih pitanja. On izbegava da se izjašnjava po tim pitanjima, dok pritom, recimo, učestvuje na gej paradama ili nečemu što je za nas apsolutno neprihvatljivo. Dok, što se tiče ekonomskog dela njegove priče, mi možemo u mnogo čemu da razgovaramo, možemo u mnogo čemu da se složimo. Kritika vlasti iz njegovog ugla u mnogo čemu je tačna. Ja bih čak rekao u većini stvari koje on ističe, vrlo lako se možemo složiti. To je ono i što Dveri kritikuju postojeću vlast. Samo nisam siguran da ćemo se u svemu složiti kada dođemo do rešenja koja nudimo. On je negde na tragu ove neoliberalne misli koju mi živimo već 15 godina u ekonomiji i koja nam sa zapada stalno servira nešto kako mi moramo da organizujemo svoju ekonomsku politiku. Mi imamo jedan potpuno drugi ekonomski koncept. Mi smatramo da treba zaustaviti ovo zaduživanje, da treba zaustaviti zavisnost od Svetske banke i od Međunarodnog monetarnog fonda, da treba zaustaviti ovaj poguban put Srbije u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu i da treba se vratiti nečemu što mi nazivamo ekonomski patriotizam. To znači podići carine na uvoz strane robe, omogućiti domaćem privredniku da može da diše, zanemariti više u toliko trčanje u susret stranim investitorima, stranim bankama, stranim kompanijama, stranim trgovinskim lancima koji su preplavili naše tržište i ugušili domaćeg privrednika i poljoprivrednika. Naš ekonomski patriotizam kaže da je domaći privrednik i poljoprivrednik naš prioritet, da država treba da stane u zaštitu domaćeg privrednika i poljoprivrednika, a ne stranca, da onih 10.000 evra koje se daju za svako novootvoreno radno mesto ne treba da ide stranim firmama, nego domaćim firmama, da treba da osnujemo jednu domaću razvojnu banku Srbije koja bi po povoljnim kamatnim stopama, mnogo povoljnijim od ovih stranih banaka, ulagala u domaću privredu i poljoprivredu. Jednom rečju, ekonomski patriotizam podrazumeva da država se umeša u privredu u funkciji podrške domaćoj privrednom razvoju, domaćoj privredi i poljoprivredi. U poljoprivredi to znači obnovu poljoprivredno-industrijskih kombinata. Mi smo nekad imali te čuvene pikove koji su imali sve od proizvodnje preko prerade do trgovine osnovnim životnim namirnicama. Mi danas imamo problem i sa proizvodnjom, i sa preradom, i sa trgovinom. Stranci nam drže 90% trgovine u Srbiji,
da biste kao poljoprivrednik ili privrednik došli na rafove tih trgovina, oni vas ucenjuju, nemamo ni svoje zadruge, ni proizvodne, ni prerađivačke, ni potrošačke, jednostavno mi smo na neki način roblje u sopstvenoj državi, dok stranci postepeno vladaju Srbijom i postepeno postajemo jedna zaista kolonija ovde u sopstvenoj državi. Dakle, taj ekonomski patriotizam jeste nešto o čemu bismo morali da porazgovaramo sa gospodinom Sašom Radulovićem, kao i ovi njegovi stavovi po pitanju osnovnih nacionalnih tema. Ako bismo tu mogli da postanemo kompromis, odnosno dogovor, ako on nije na tragu post-petooktobarskih političara koji su bili spremni da zarad puta u Evropsku uniju žrtvuju sve, onda mislim da možemo da razgovaramo, a svakako možemo da razgovaramo po ovim tačkama gde isto mislimo da postojeća vlast radi veoma loše. Tako da smo otvoreni za taj razgovor koji bi vodio ka kritici ove vlasti i ka vanrednim izborima, gde bismo onda se svi izmerili i videli ko ima veću podršku kod građana. Tu pretpostavljam da mislite na partijsko zapošljavanje, to je možda nešto... Tako je, recimo njegova kritika partijskog zapošljavanja, kao što ste čuli u početku iz mog izlaganja, nešto oko čega se apsolutno slažemo. Ima tu i drugih stavki koje on izneo u svom programu, on se kao i mi protivi smanjenju plata i penzija, imamo potpuno identičan argument. Dakle, smanjenje plata i penzija samo smanjuje kupovnu moć građana, smanja kupovna moć građana vodi u manju proizvodnu aktivnost domaće privrede i samim tim vi gušite domaću privredu. Treba raditi neke druge stvari. Ja mislim da mi imamo problem sa kursom dinara, on je nerealno nizak, znači i on odgovara uvozničkom lobiju koji zapravo je lobi koji uvozi stranu robu i uništava domaću robu jer smo ukinuli sve carine na uvoz strane robe. Mislim da imamo također jednu značajnu stvar u poreskoj reformi da uradimo, gde oni koji su bogatiji moraju da plaćaju veći porez, a oni koji su siromašniji moraju da plaćaju manji porez. To se zove progresivno oporezivanje i to je najnormalnija poreska politika svuda širom zapada. Šta je problem? Oni nama sa zapada nikada ne donose ono što je najbolje na zapadu. Oni nama sa zapada uvek donose ono što je najgore na zapadu. Znači, nama nisu potrebne gej parade. Nama je potrebno progresivno oporezivanje. I zato sam ja u jednom trenutku rekao da će tek Dveri doneti Srbiji taj pravi zapad, taj najbolji zapad, ono najbolje sa zapada. Znači, to su radna etika, radna disciplina, to je pravna država, to je borba protiv prava istinska, institucionalna borba protiv korupcije, kroz zakone, kroz unakrsno ispitivanje porekla imovine svih političara i tajkuna od 1989. do danas, što Aleksandar Vučić ne sme da uradi, i niz drugih zdravih stilova života i svega onog drugo što je dobro na zapadu. Evo, dobro je i progresivno oporezivanje, jer jednostavno nije realno. Onaj ko više zarađuje, treba da plaća veći porez. Što još više zarađuješ, plaćaš još veći porez. Oni koji manje zarađuju, moraju da plaćaju manji porez i to je vrsta socijalne politike gde vi kroz poresku politiku zapravo podržavate socijalno ugrožene kategorije stanovništva. U intervjuu koji smo radili sa Sandom Rašković-Ivić, ona je rekla da je možda jedan od najvećih problema kad je oporezivanje u pitanju to što u Srbiji uglavnom su takozvani tajkuni ti koji duguju najviše za porez i da bi prvo taj problem trebalo rešiti. Da li se slažete sa tim? Apsolutno se slažem i mislim gospođa Sanda Rašković-Ivić je zaista unela jednu veliku živost, jednu veliku novost u delovanje Demokratske stranke Srbije. Pre nje praktično ta saradnja nije bila moguća zbog obstrukcije bivšeg rukovodstva. Ona je konačno i pobedila na izborima u Demokratskoj stranci Srbije na idejama koje su veoma bliske onome za što su se Dveri zalagale. Ona je bila za patriotski blok, ona je za čvršće veze sa Rusijom, a ne dakle za onu političku neutralnost koja je ranije bila karakteristična za DSS. Ona je za odbranu porodice, ona je za ekonomski patriotizam. Kao što ste rekli, ona je za dodatno oporezivanje tajkuna, što smo takođe se i mi zalagali, i to su sve razlozi zašto je došlo do formiranja patriotskog bloka, jer prosto sve više je tema oko kojih mi imamo apsolutnu saglasnost. Prosto je prirodno da počnemo da sarađujemo i da vidimo kako će izgledati ta naša saradnja. Onda i da na te izbore, naravno, izađemo zajedno. U tom smislu da ponudimo jednu alternativu građanima Srbije, da oni vide da nije sve propalo, da nije sve Srpska napredna stranka, nego da postoji opozicija i da postoji alternativa. I vidim već ovih dana u javnosti jedno veliko interesovanje za ovaj patriotski blok koji smo napravili i vidim da građani prepoznaju značaj formiranja jedne jake opozicije ovoj vlasti, značaj tog ujedinjavanja i ukrupnjavanja svih rodoljuba u Srbiji, ali i to je posebno važno, značaj ove alternativne politike koju mi nudimo.
Dakle, nije više ono kao što je ranije bilo patriotske stranke, poput Dveri ili DSS-a pričaju samo o Kosovu ili pričaju samo o NATO-u ili pričaju samo protiv Evropske unije. Naravno, to su naši stavovi, po tome smo mi prepoznatljivi poslednjih godina, poslednjih decenija. Mi sada pričamo o nečemu što najviše interesuje građana, a to je da od daljeg puta u Evropsku uniju imamo samo štetu, da od smanjenja plata i penzija imamo samo štetu, da od rasprodaje prirodnih i prirodnih bogatstava Srbije imamo katastrofu. Ovaj nas režim u 2015. godini vodi jednu totalnu rasprodaju, prodaju Telekom, prodaju EPS, prodaju Galeniku, prodaju naše banje, naše poljoprivredno zemljište, izvore čiste pijaće vode, sve preostale firme. I kada vi ne budete imali Telekom i EPS u svome vlasništvu, vi nemate u Srbiji više u svome vlasništvu ni jednu značajnu snagu koju možete da obnovite svoju privredu. Mi ćemo se pretvoriti samo u jeftinu radnu snagu stranih multinacionalnih kompanija koje su nas kupile i mi nećemo se više ništa pitati u sopstvenoj državi, a kamoli da nekako krenemo u neki privredni razvoj, u neku privrednu obnovu Srbije. Zato se mi zalažemo protiv rasprodaje poljoprivrednog zemljišta, Telekoma, EPS-a i svega ovoga što sam pomenuo i mislim da tu mi našim građanima zapravo pokazujemo šta znači ekonomski patriotizam. Ekonomski patriotizam je očuvati prirodne i privredne resurse da biste uopšte mogli da se obnovite u nekoj budućnosti. Zašto mislite... Veoma je važno, izvinite, samo još jedna rečenica, veoma je važno da prosječan građanin shvati šta znači ekonomski patriotizam. Da biti patriota u ekonomiji znači jednostavno omogućiti sopstvenoj državi sopstveni samostalni privredni razvoj koji ne bi zavisio od neprestanih ucena stranaca. Pazite, banke vam daju nenormalne kamate u Srbiji, najveće u Evropi. Cenjuju vas. MMF vas stalno ucenjuje. Evo sada ministar prosvete je rekao da mora smanjiti plate prosvetarima zato što mu tako rekao MMF. Pa čekaj čoveče, mislim, je li MMF vlast u ovoj državi? Ajde da se jednom razumemo. Ako je MMF vlast, da znamo da je MMF vlast. Da izbori nemaju nikakvog smisla, da mi izlazimo na izbore, a na kraju nam MMF kroji budžet. Pa čekajte, nedopustivo je smanjenje plata prosvetarima, zdravstvenim radnicima, vojnicima, policajcima. Mi smo stalno tvrdili, morali ste naći druge uštede u budžetu. Evo mi predlažemo jednostavne uštede. Otpustite ove desetine hiljada partijskih vojnika koje ste zaposlili u javna preduzeća. Odjednom ćete imati uštedu u budžetu. Naplatite porez tajkunima. Imat ćete prihod u budžetu. Oporezujte strane banke i kompanije koje iznose ekstra profit iz ove države. Imat ćete dodatni prihod u budžetu. Dakle, toliko je načina bilo da se uštedi pre nego što se pribegne smanjenju plata i penzija. Oni nisu smeli da otpuste svoje partijske poslušnike koje su postavili u javna preduzeća. Nisu smeli da dodatno oporezuju strane banke i kompanije koje iznose ekstra profit. Nisu smeli da oporezuju tajkune. Pa čekajte, zar penzioneri i radnici u Srbiji treba da sada budu kažnjeni zato što ova vlast nije smela da se suprotstavi tajkunima, strancima i da se liši sopstvene partijske birokratije u javnim preduzećima. Dakle, bilo je uštede na drugim mestima. Da smo učinili sve na drugim mestima, pa da na kraju izađemo pred narod i kažemo zaista nema drugog rešenja, moramo svi poneti teret krize, moramo svi biti solidarni. Ne. Oni su tražili da teret krize nose samo građani. Ne tajkuni, ne strane banke, ne strane kompanije, ne MMF, koji mogu da nam recimo, mogu da nam otpiše neke kredite. Mogu da nam pomogne u ovoj našoj krizi, kao što je pomogao nekim drugim državama. Ne. Pogledajte budžet ovaj za 2015. godinu Vlade Republike Srbije. To je budžet za vraćanje kredita. To je smisao tog budžeta. Vi ste čuli čak jednu katastrofalnu izjavu aktualnog premijera Aleksandra Vučića da će pare od prodaje Telekoma uložiti u vraćanje kredita. Pa čekajte, znači, to što se neko zadužio, to da vidimo ko se zadužio i neka taj vraća kredite. Evo neka Boris Tadić vrati te kredite. Jer Boris Tadić se zadužio da bi održavao socijalni mir, da bi on bio na vlasti. Evo ja predlažem da Boris Tadić vrati te kredite. Uopšte neću da preuzimam odgovornost za te kredite. Zato što su to bili partijski krediti za ostajanje na vlasti, za finansiranje izbornih kampanja i za lično bogaćenje. Hoću da uđem u pregovore sa Svetskom bankom i MMF-u da nam se ti krediti otpišu. Da nam se smanje te kamatne rate. Da se pomogne jedna država koja je u krizi. Ili u krajnjem, spremni smo i na druge mere kojim jednostavno, kao što su neke druge države uradili, mi prolongiramo vraćanje tih kredita da bismo obnovili sopstvenu državu. Da bismo obnovili sopstvenu privredu. A ne da to prelijemo na teret građana Srbije. Ja tu posebno sam zaista kivan na
partiju Ujedinjenih penzionera Srbije, koja je se toliko kitila tim perjem da će zaštititi penzionere. Evo, penzioneri su sada videli kolika je prevara bila partija Ujedinjenih penzionera Srbije. Da bi Krkobabić danas bio direktor pošte, oni su izdali sve svoje ideale, dozvolili su smanjenje penzija, da bi ostali u vlasti, da bi bili na funkcijama, da bi se lično bogatili. Ja zaista mislim da je došlo vreme da Pokret Dveri i da ovaj naš patriotski blok preuzme tu ulogu odbrane penzija i penzionera, da nastavimo sa ovom ocenom ustavnosti zakona o smanjenju penzija pred Ustavnim sudom i da na neki način se izborimo da se to u buduće ne dešava. Kad ste pomenuli penzionere, u jednoj anketi koju smo mi realizovali ovde u Kraljevu, penzioneri su nam uglavnom rekli da su oni spremni da se odreknu tog svog jednog dela penzije zarad opšteg dobra, ako će to da bude u interesu celog naroda i cele Srbije, ali verujete vi da je zapravo smanjenje penzija opšti interes? Ja sam rekao da nije i tvrdim da nije. Kažem, smanjuje kupovnu moć građana, samim tim smanjuje privrednu aktivnost, nisu to uštede koji mogu da naprave neku značajnu cifru u budžetu, a sa druge strane jednostavno te socijalne, posebno penzioneri nisu samo neko ko sebe na neki način izdržava. Penzioneri često izdržavaju čitave porodice. Znači, vi dovodite dodatno već inače prenapregnuto i socijalno ugroženo stanovništvo u još težu situaciju. Rekao sam i da postoje drugi načini uštede koji su mogli biti iskorišćeni, koje vlada nije smela da uradi, i u tom smislu ja razumem naravno da su penzioneri najlojalniji građani. Oni najčešće, odnosno redovno plaćaju struju, plaćaju sve svoje komunalije, evo spremni su i da se odreknu dela svojih primanja, ali ja im kažem, to nije rešenje. Da su taj novac uložen, recimo, u finansiranje domaće privrede, u domaću poljoprivredu, u otvaranje bar jednog poljoprivrednog industrijskog kombinata gde će se zaposliti 2000 ljudi. Ja bih rekao, ajdemo da se solidarišemo svi. Ajmo da se solidarišemo da bi neko drugi dobio posao, da bi onda od obrta tog posla dolazile pare u neki budžet, od izvoza jačala naša privreda i da onda kasnije imamo sigurnost toga budžeta. Ne, te pare opet završe u partijama koje imaju svoje direktore, koje zapošljavaju svoje kadrove, pa ste oni dalje zapošljavaju. Postoji uredba vlade Republike Srbije protiv zapošljavanja. Oni dalje zapošljavaju. I svi znamo da zapošljavaju. Zapošljavaju u Telekomu, zapošljavaju u EPS-u, pa evo celo Kraljevo zna da Srpska napredna stranka zapošljava u Elektroprivredi Srbije. To celo Kraljevo zna, to celo Čačak zna, to svi znamo. A kao neka zabrana vlade postoji o zabrani zapošljavanja. Mislim, sve je laž, sve je foliranje, sve je prevara. Jednom rečju, mislim da ja podržavam i imam razumevanja i zahvalan sam penzionerima na njihovom razumevanju političkih prilika, ali mislim da je njihovo razumevanje kao i pre, kada su glasajući za partiju Ujedinjenih penzionera zapravo davali vlast Tadiću, pa su sada dali vlast Vučiću, pa su dali vlast Dačiću. Jednostavno, partija Ujedinjenih penzionera i te penzionerske priče služe da bi se dala vlast onima koji tu vlast ne zaslužuju i koji, kao što se sada videlo, u krajnjem rade na štetu penzionera. Smanjenje plata i penzije je bila također jedna od mera koju je MMF predložio. Da li su Dveri spremne da, na primjer, sutra, ako dođu na vlast, se distanciraju od MMF-a i njihove ekonomske politike? Pazite, ako je to uradio jedan mađarski premijer Viktor Orban, koji je u srcu Evropske unije, ne vidim zašto to ne bismo radili mi. Znači, to je moguće. I Viktor Orban nema nikakvih problema, on je dalje u Evropskoj uniji, dalje je premijer Mađarske, čak je ubedljivo pobedio na izborima, zašto su građani prepoznali njegovu politiku da želi da Mađarska ne bude zavisna od MMF-a i Svetske banke, želi da što pre sa njima dogovori načine vraćanja tih kredita, odnosno da više ne uzima njihove kredite i ne trpi njihove ucene. I to se pokazalo kao dobar model. Ranije je sličan model primenila i Argentina kada je bila bankrotirala upravo zbog te politike neprestanog novog zaduživanja. Jednom rečju, na više mesta se pokazalo da kad ti dođe MMF i Svetska banka, onda si tek u problemu. Znači, ne da ti oni pomažu, nego onda ulaziš u problem. A kad ti odu MMF i Svetska banka, tad počinješ da dišeš i možeš slobodno da razvijaš sopstvenu privredu i ekonomiju. Tako da, mi bismo išli tim putem. Mislimo da je to put koji bi bio spas za Srbiju. Da li mislite i da Srbija može da odustane, da nije kasno da se odustane od tog evropskog puta za što se i Dveri zalažu u ovom trenutku i da li biste vi takođe to uradili kao nešto što je prvo prioritetno ako biste došli na vlast? Pa imate primjer Islanda.
Island je jednostavno došla je nova koalicija na vlast, oni su kao jednu od prvih svojih odluka doneli da oni više nemaju interesa da se dalje pridružuju Evropskoj uniji, da je to na štetu njihovih nacionalnih i državnih interesa. Zahvalili su se Evropskoj uniji na svemu i otišli svojim putem. I evo ga, Island danas živi i napreduje i stao je na noge i ide nekim pozitivnim pravcem i podrška građana je apsolutno za takvu jednu odluku političkog vrha Islanda. Dakle, i to je jedna potpuno normalna stvar, kao što je ova odluka mađarskog premijera da dovede u pitanje zavisnost od Svetske banke i od MMF-a. Dakle, postoje primjeri u Evropi, kao što postoje države poput Švajcarske i Norveške koji nisu u Evropskoj uniji i ništa im ne fali, naprotiv. Ja sam duboko uveren da je za Srbiju najbolje da ostane van Evropske unije. I sad, pošto mnogi verovatno imaju sad tu dilemu, pa dobro, a kako ćemo ako nismo u Evropskoj uniji? Pazite, mi 15 godina već nismo u Evropskoj uniji. I mi još 5 godina nećemo biti u Evropskoj uniji. Dakle, 20 godina traje naš put u Evropsku uniju, šta smo sve žrtvovali zbog tog puta, a i dalje nas ne primaju. Znači, da se izrazimo onako narodski, neko se igra sa nama. Znači, ako 20 godina nas nisu primili, neće nas nikada primiti. A i dalje će nas ucenjivati, pa će nam reći, evo sad morate prodati Telekom, pa sad morate da uradite ovo, pa sad morate da uradite ovo. I nikad kraja ucenama. Sad morate da predate Kosovo i Metohiju, možda sledeći put treba predamo Vojvodinu, možda treba predamo Rašku oblast. Šta mi još treba da predamo na tom putu u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu? Dakle, krajnji je čas da zaustavimo taj pogubni put. Druga stvar, sada postoji alternativa. Alternativa, evo, od 1. januara 2015. godine počela je sa funkcionisanjem Evroazijska unija, Rusija, Belorusija, Kazahstan, hoće da se pridruži Jermenija, evo ovih dana ste videli hoće da se pridruži Tunis, to su već države koje se ne graniče sa Rusijom, ali koje vide u Evroazijskoj uniji, u Carinskoj uniji, u tom savezu oko Rusije jedan ogroman potencijal, ekonomski, politički, vojni i svaki drugi. Dakle, postoji alternativa Evropskoj uniji. Sa te strane sveta istočne, niko nas nije bombardovao, niko nam ne otima Kosovo i Metohiju, neko nas ekonomski ne izrabljuje i ne ucenjuje. Ja ne vidim zašto bismo išli putem na zapadnu stranu sveta, odakle su nas bombardovali, gde nam otimaju Kosovo i Metohiju, gde nas ekonomski izrabljuju i neprestano ucenjuju. Dakle, postoji alternativa, to sam htio da kažem. I druga posebno važna stvar, tek tada mi ćemo postati interesantni za strane investitore. Zašto? Ako ostanemo van Evropske unije, za nas ne važe pravila Evropske unije. Za nas važe naša pravila. Mi možemo da postavimo pravila privrednog investiranja koja će biti interesantna stranim investitorima. Van Evropske unije. Mi imamo jedan od najpovoljnijih ugovora za izvoz u Rusiju, praktično bescarinski izvoz u Rusiju, i imamo već 2 osnova po kome će strani investitori tada dobiti veću motivaciju da dolaze u Srbiju. Jer je Srbija van Evropske unije, ne važe pravila Evropske unije, nego važe naša pravila, i imamo odličan ugovor o izvozu u Rusiju. Ja mislim da tek tada mi možemo očekivati značajnije strane investicije ovdje na našoj teritoriji. Plus, sada već snažne monetarne institucije Evroazijske unije, Carinske unije oko Rusije, zemalja BRICS-a, Brazil, Rusije, Indije, Kine, koji već raspolažu ozbiljnim fondovima i gde možete se obratite da dobijete mnogo povoljnije kredite ili mnogo povoljnije aranžmane za njihove investicije ovdje. Tako da, mislim da mi sada već imamo alternativu u Evropskoj uniji, vreme je da završimo taj poguban put u Evropskoj uniji. Mislite li da se nešto menja u odnosu između vlasti u Srbiji i Evropske unije u ovom trenutku, s obzirom da smo imali izvesna prepucavanja ovih dana između našeg premijera Aleksandra Vučića i Maje Kocijančić-Devenporta? Pa evo vidite kako funkcioniše politika u Srbiji. Znači, Evropska unija neprestano želi da na vlasti u Srbiji ima svoje potočkala, da ima nekoga ko apsolutno redovno na dnevnom nivou sprovodi interese Evropske unije. Znači, da na vlasti u Srbiji ne bude neko ko sprovodi interese Srbije, nego da vlasti u Srbiji bude neko ko sprovodi interese Evropske unije. To je bio Boris Tadić, to su bile praktično sve vlade posle 5. oktobra, međutim, u jednom trenutku oni nikad nisu zadovoljni, pazite. Vi možete maksimalno da im služite, oni misle da vi možete im služiti još više. I onda su oni, pazite da se razumemo, oni su smenili Borisa Tadića i doveli Nikolića i Vučića. Ne zaboravite da je Evropska unija čestitala Tomislavu Nikoliću pobedu u drugom krugu predsjedničkih izbora 3 sata pre nego što su zatvorena birališta u Srbiji. Mislite da je to slučajno? Evropska unija je dovela Nikolića i Vučića. Zašto? Zato što su im Nikolić i Vučić obećali da će još brže i bolje i više služiti Evropskoj uniji nego što je to radio Tadić. I ispunili su obećanja. Znači, ništa nije sporno.
Oni zaista više služe interesima Evropske unije nego što je to čak služio i Boris Tadić, a mislili smo da ne može gore od Borisa Tadića. Evo, može gore. Upravo to rade Nikolić i Vučić. Ali u jednom trenutku Evropska unija dođe u situaciju da i sa time nezadovoljna. Zašto? Pa evo, Vučić nije uveo sankcije Rusiji. Znači, oni su uvek nezadovoljni. Uvek možete da budete veći sluga Brisela nego što ste trenutno sluga. Ja mislim da Evropska unija postepeno počinje da razmišlja i o zameni za Vučića. I Vučić im možda nije više dovoljno simpatičan, možda ne dovoljno brzo ispunjava sve njihove naloge, možda smatraju da bi neko mogao još brže, da bi recimo Pajtić bi mogao još brže. Čeda Jovanović bi mogao još brže. Možda bi Zorana Mihajlović mogla još brže. Možda je to razlog zašto sad otvara i sukob unutar Srpske napredne stranke, jer Zorana Mihajlović bi možda još brže služila Evropskoj uniji. Dakle, da se razumemo, Zorana Mihajlović je agent stranih interesa u Srbiji. Ona je član trilateralne komisije, East-West Bridge-a, jedne od najznačajnijih međunarodnih organizacija za ta lobiranja i interese stranaca. Ona je kao većina ministara u vladi Srbije eksponent njihovih interesa. Imate jednog ministra koji je došao iz MMF-a, to je Kori Udovički, imate drugog ministra koji je došao iz Svetske banke, to je Dušan Vujović, imate trećeg ministra koji je došao iz trilaterale, to je Zorana Mihajlović, imate polovinu vlade koju Vučić ne kontroliše. Da se razumemo, Aleksandar Vučić ne kontroliše polovinu svoje vlade. Njemu je izdiktirano ko treba da budu članovi vlade iz ovih međunarodnih organizacija. I u tom smislu, ja se ne bih iznenadio kada bi Evropska unija u jednom trenutku rekla Vučić je istrošen, dajte nam neku novu slugu. E sad, tu dolazimo do vrlo složene situacije. Aleksandar Vučić nije najman političan, da se razumemo. To da li on sada fingira sukob sa Evropskom unijom, da bi se pokazao većim patriotom, to što on ode na Kosovo i Metohiju i zaplače na otvaranju spomenika kralju Milutinu, to ne znači da je on patriota. Za mene to ne znači. Patriotizam se meri na Briselskom sporazumu, na odbrani Kosova i Metohije u sastavu Srbije, na kršenju ili zaštiti Ustava Srbije. Tu ja tražim da se on pokaže patriota, a ne u medijima. Ne u fingiranim sukobima sa Evropskom unijom ili u fingiranim patriotskim pričama na Kosovo i Metohiji. Dakle, Aleksandar Vučić će se naći pred izborom. Ili će do kraja služiti Evropsku uniju i na kraju će ga ta ista Evropska unija odbaciti kao što je odbacila Borisa Tadića, ili će u jednom trenutku reći čekajte, pa ovo više nema nikakvog smisla. Znači, dao sam vam Briselski sporazum, dao sam vam jednu stvar, drugu stvar, treću stvar. Vi dalje gazite Srbiju, gazite mene, poturate mi razne agente u vladu, svi radite protiv mene. Što bih ja tu radio? Što je to meni potrebno? Što je meni potrebno da me Srbija zapamti kao nekoga koji je izdao Kosovo? Što je meni potrebno da me zapamti kao nekoga koji je služio Briselu, a ne interesima Srbije? U jednom trenutku ja podržavam to razmišljanje koje može da se probudi u Aleksandru Vučiću, da on može da kaže ovo više nema nikakvog smisla. Služiti interesima Evropske unije nema više nikakvog smisla. Ja ga pozivam da u tom trenutku otvori razgovor o putu Evropske unije i ima li smisla dalje put Evropske unije. Da otvori medije, da svi možemo da porazgovaramo za i protiv Evropske unije. Da svi možemo da na neki način vidimo kuda Srbija dalje treba da ide. To je nešto što ja očekujem od Aleksandra Vučića u trenutku kada su ucene zaista neizdržive. A taj trenutak se približuje, taj trenutak mi danas živimo. U krajnjem Tomislav Nikolić je to otkrio. Znači, mi smo ucenjeni da na daljem putu u Evropsku uniju moramo priznati nezavisno Kosovo. Ako je to predsjednik rekao, ja mislim da je onda valjda jasno šta se tu sprema. Znači, Aleksandar Vučić ne može dugo da beži od te činjenice i da misli da se to neće desiti, to se već desilo. Tako da ja očekujem velike turbulencije u vladajućoj koaliciji u nastupajućem periodu, zato očekujem i vanredne izbore u 2015. godini i što se tiče pokreta Dveri, mi jesmo protiv ove vlasti, ali nismo protiv države. Mi nikada nećemo učestvovati u nekom novom 5. oktobru i nekom ukrajinskom scenariju ili nekom Majdanu beogradskom u kome će neko rušiti ovu vlast da bi došli još veće sluge Evropske unije i Amerike. Dveri se neće učestvovati u jednom takvom scenariju. Mi ćemo rušiti ovu vlast sa patriotskim blokom, sa srpskim narodom koji je nezadovoljan onim što ova vlada radi i što ovaj predsjednik radi. I to je nešto što je za nas prioritet u 2015. godini, jačanje patriotske opozicije, smena ove vlasti i vanredni izbori na svim nivoima. I vi ste pripremili novu politiku, pročitala sam to na vašem sajtu, koja se po 4 tačke razlikuje od politike Aleksandra Vučića,
pa navodite tu pravda, porez, posao, porodica. Sve reči na P, 4 P imamo. Pa evo da četiri termina na P su postala karakteristična: pravda, porez, posao i porodica. I da bismo skratili, da bismo olakšali razumevanje građanima šta su to Dveri, zašto se Dveri zalažu i po čemu se mi razlikujemo od Vučićeve politike, to su te 4 reči. Šta znači pravda? To znači da borba protiv kriminala i korupcije koju vodi Aleksandar Vučić nije završena. Ne postoji nijedna pravosnažna presuda. Nijedan političar, tajkun ili kriminalac koji je opljačkao Srbiju ne nalazi se na višegodišnjoj robiji na osnovu pravosnažne presude. To nije potpuna borba protiv kriminala i korupcije. Znači, nama je potrebna potpuna pravda. Mora se do kraja ispitati unakrsno poreklo imovine svih političara i tajkuna od 1989. do danas i oduzeti imovina svima koji su je nezakonito stekli. To je potpuna pravda. U tome se mi razlikujemo od Vučića. Porez, već sam rekao, ne ovako oporezivanje kako je danas, nego progresivno oporezivanje. Što više zarađuješ, što plaćaš veći porez. Što manje zarađuješ, što plaćaš manji porez. To je naša razlika u odnosu na aktualnu poresku politiku Aleksandra Vučića i postojeće vlade. Posao. Jedini način da se Srbija zaposli jesu veliki infrastrukturni radovi i masovno zapošljavanje kroz obnovu domaće industrije i kroz obnovu poljoprivrednih kapaciteta i poljoprivredno-industrijskih kombinata i industrije poljoprivredne mehanizacije. Kako je to moguće? To je moguće jedino ulaganjem državnog novca koji bi bio strogo kontrolisan i emitovan isključivo u domaću privredu i poljoprivredu. Dakle, mi moramo da otvorimo radna mesta, ta radna mesta će taj novac vraćati u budžet, Srbija će krenuti da proizvodi i samim tim će se pokrenuti taj lanac života u Srbiji. Po tome se mi razlikujemo. Znači, mi bismo obezbedili posao ljudima investiranjem državnog novca u isključivo domaću privredu, u velike infrastrukturne radove i u reindustrializaciju Srbije. I naravno porodica, po tome smo najprepoznatljiviji, porodična politika. Ja sam posebno kritikovao premijera zbog toga što u onom čuvenom ekspozeu koji je tajao 3 sata i koji je bio najduži u istoriji srpske politike, o svemu je govorio, a nije govorio o 2 posebno važne teme, ni reč. Nije pomenuo dijasporu, koja je najvažnija preostala snaga srpskog naroda, ukinuli su ministarstvo za dijasporu, otežali su glasanje u dijaspori, dobijanje državljanstva Srba u dijaspori. Jednom reči, odnosi između matice i dijaspore su na katastrofalnom nivou. To je ova vlada potpuno zanemarila. I druga ključna stvar koja je za nas posebno bitna, jednom jedinom rečju premijer nije pomenuo porodicu. Nije pomenuo borbu protiv bele kuge, Srbija nestaje. 34.000 građana Srbije više umre nego što se rodi na godišnjem nivou. Između 2 popisa izgubili smo 400.000 stanovnika, nije bio nikakav rat, nikakva epidemija. Raspadaju nam se brakovi, imamo ogroman broj bolesti zavisnosti, narkomanije, alkoholizma, imamo ogroman broj abortusa, imamo ogroman broj problema u našim porodicama, imamo prezadužene porodice koje više ne mogu da plaćaju i servisiraju svoje komunalne usluge, da vraćaju kredite, imamo samohrane porodice u kojima nema niko zaposlen. Sve to Dveri u okviru svoje porodične politike imaju rešenje. Mi smo predložili zakon o zaštiti prezaduženih porodica kojim bi se otpisao deo dugova koji ne mogu da plaćaju, kojim bi im se omogućio novi finansijski početak i tek kada ponovo nađu posao da vrate ostatak svojih dugova. To je ozbiljna socijalna politika, to ova vlada ne radi. Mi moramo da zaštitimo socijalno najugroženije stanovništvo i moramo da zabranimo privatnim izvršiteljima da oduzimaju porodični dom, da oduzimaju stan ili kuću onima koji ne mogu da servisiraju svoje dugove. Naravno, mi razlikujemo one koji imaju da plate, a neće da plate, i njima država mora da naplati, i one koji nemaju da plate, zato što su ostali bez posla u pljačkaškim privatizacijama, koje država mora da zaštiti. I zato su ovo 4 ključne razlike. Pravda, porez, posao i porodica su 4 ključne političke razlike između pokreta Dveri i aktuelne vlade Srbije, i ja sam duboko uveren da građani sve više uviđaju tu razliku i u pokretu Dveri vide tu istinsku opoziciju, ali više ne samo opoziciju Vučićeve vlasti, nego vide alternativu, vide drugačiju politiku, vide novu politiku, vide realnu politiku. Ja sam duboko uveren da svaki građanin Srbije danas vidi da je porodična politika politika budućnosti. Da država mora da postavi porodicu na prvo mesto, da mora da uvede ministarstvo za porodicu, da mora da pokrene podršku rađanju i porodicama sa više dece, da mora da zaštiti majku i porodilju, da mora da podrži porodične firme, da mora da podrži povratak na selo. Recimo u oblasti poreske politike mi bismo svakoj novootvorenoj porodičnoj firmi omogućili da prvih 6 meseci ne plaća porez.
ili možda godinu dana da ne plaća porez, da bi ljudi stali na noge, da bi napravili tu firmu, pa onda kada su stali na svoje noge da dođe država da ih oporezuje. Sve su to mere porodične politike. Zato sam ja duboko uveren da je porodična politika Dveri politika budućnosti. Neka to bude i vaša završna poruka u toku ovoga intervjua, s obzirom da smo već potrošili sat vremena koliko je predviđeno da traje naša emisija. Hvala što ste izdvojili vreme za ovu emisiju i njene gledalce. Hvala vama na mogućnosti da se čuje glas Dveri u ovom medijskom mraku koji vlada posebno u beogradskim medijima sa nacionalnom frekvencijom. Hvala i vama, poštovani sugrađani. Do sledećeg petka u isto vreme. Prijatno doviđenja.